Kaže za Final Four turnir. Na početku sezone bili ste uvršteni među favoritima. Sad IHF je odlučio da najbolji bude Veszprém. Šta vi mislite, gdje ste sad na kraju sezone? Prvo, ne znam zašto favoritima. Pariz nije još nikad osvojio Ligu šampiona, kako onda mogu biti favoriti? U ekipi ima par igrača koji su osvojili Ligu šampiona, ali samo sa tim da budu favoriti, ako je EHF tako odlučio, onda dobro. Neću sad ni da se šalim sa tim da je EHF odlučio da Veszprém najbolji bude. Ne može se reći tu od ove 4 ekipe koja je najbolja. Ako vidite Veszprém, ko igra u Veszprém, ko igra u Kielce, ko igra u Kiel, to su sve super igrači. To znači ekipa koja igra dobro. Ako Pariz igra dobro, onda je Pariz prvi favorit. Ako Veszprém igra dobro, onda je Veszprém prvi favorit. To vrijedi za sve 4 ekipe. Izgubili ste kup u Francuskoj, je li to bilo neka tempiranje forme ili je stvarno jaka ta liga? To je bilo probanje živaca. Ne, mi smo izgubili kup Francuske od Montpelliera. Prije toga smo izgubili kup lige od Montpelliera, pa smo izgubili prva utakmica koju smo izgubili u ligi, to je opet od Montpelliera. To znači nije nikakvo probanje, nego Montpellier ima jako dobru ekipu. Montpellier je ekipa koja je u zadnjih 20 godina malo češće bila među 4 najbolje u Europi. Samo mi smo odigrali u Parizu jednu jako lošu utakmicu. Nije na toj utakmici nikakvih psiholoških metoda bilo, nego smo igrali normalno. Čestitke za Final Four turnir. Na početku sezone bili ste uvršteni među favoritima. Sad IHF je odlučio da najbolji bude Veszprém. Šta vi mislite, gdje ste sad na kraju sezone? Prvo, ne znam zašto favoritima. Pariz nije još nikad osvojio Ligu šampiona, kako onda mogu biti favoriti? U ekipi ima par igrača koji su osvojili Ligu šampiona, ali samo sa tim da budu favoriti, ako je EHF tako odlučio, onda dobro. Neću sad ni da se šalim sa tim da je EHF odlučio da Veszprém najbolji bude. Ne može se reći tu od ove 4 ekipe koja je najbolja. Ako vidite Veszprém, ko igra u Veszprém, ko igra u Kielce, ko igra u Kiel, to su sve super igrači. To znači ekipa koja igra dobro.